Knjiga je jedinstvena prenosiva magija. Najveća čarobnjak je knjiga. Ona je lek protiv svih briga. Svoju magiju nesebično deli. Svaki junak knjige mene veseli. Nekada je to Snežana bila, Pepeljuga ili Dobra vila. Ali godine su mnoge prošle i nove junakinje došle. Sada sa Nikom na metli letim ili sa Lunom na mesec sletim. Kada sam tužna, ja se Kije setim, sa njom meseče vrt posetim. Zelen baba mi prepreka nije, preplivaću i 12. more. Niko ne može da se sakrije, naći ću ga ispod zemljine kore. Ne plašim se đavola ni zle Kijare, ni kućice od 1000 maski, jer knjige za zle likove ne mare, dobar je pobednik svih skaski. Sa knjigama mogu sve i svuda, uz malo magije i malo truda.